Odgovornost će biti ključna riječ u narednom periodu, rekao je predsjednik Srpske Milorad Dodik, najavljujući novi pristup u vezi sa funkcionisanjem javnog sektora i odgovornosti prema tim pitanjima. Mnogi se pitaju šta je vlada kontinuiteta, koja će se u narednih 7 dana baviti čistkom neradnika, radila u prethodnih 16 godina, koliko je na vlasti ista garnitura. Zašto je tek sada došla inicijativa za otkaze za sve zaposlene u javnom sektoru koji ne dolaze redovno na posao? Dodik kaže da je takvih inicijativa bilo i ranije, ali da je očigledno sada postalo neki javni fokus. Imaju 7 dana direktori u javnim preduzećima da to zadrže, završe, nakon 7 dana lete on. A mi ćemo napraviti sistem kontrole koji će pokazati svakom preduzeću na koji način to se dešava. Ne znam iz kog razloga je činjeno, da li koliko toga ima, postoji velika priča o tome. Evo, sačekajmo 7 do 10 dana pa ćemo vidjeti kako i saopštit ćemo vam broj ti koji su takvi, ne skirajte se ništa. A naprosto, evo, nema pravdanja za to. Informaciju da na republičkom nivou ima službenika pa i rukovodećih koji ne dolaze na posao, a primaju platu, komentarisao je i predsjednik Demosa Nediljko Čubrilović. Siguran sam da u redovima Demosa nema takvih, ali nemojte da me držati za riječ ako se negdje pronađe neki, onda mi sigurno ne znamo, rukovodstvo ne zna za takve i vjerujem da su to prije svega neozbiljni ljudi, a pogotovo oni koji tolerišu takav način rada. Neko u ovo vrijeme, kad je posao svakome važan, da se vodi na poslu, da ne dolazi na posao, zaista je i neozbiljno i neodgovorno i osuđujem to na svaki drugi način. Svoj glas za čistku neradnika dao je i lider Narodne partije Srpske. Ja takva saznanja nemam, što se nas tiče, to će imati apsolutnu podršku. Ipak priznanje i prijetnje otpuštanjima ne amnestiraju vrh režima, budući da se ova pojava ne samo tolerisala, nego i kreirala godinama, reaguje i lider PDP-a Branislav Borenović. Odgovor na pitanje, može li gori, da li su ključni ljudi vladajućeg režima priznanjem da u javnim institucijama postoje neradnici koji ne dolaze na posao, a primaju platu preko grbače naroda i privrede. Iako sada treniraju strogoću, ova vlast kontinuiteta je za to sigurno znala već godinama i decenijama, jer oni su takav sistem. To nije samo moralna, nego i krivična odgovornost takozvanih predsjednika i premijera. Njihova klika sa njima na čelu stvorila je armiju neradnika, botova, čija je jedina uloga odano stranci, veličanje vođe, skupljanje glasova na izborima i kupovina narodne volje, istakao je Borenović.